Toplana Stara Pazova svojim sistemom grejanja pokriva oko 114.000 kvadrata. Sve neophodne pripreme, remonti i probe za početak nove grejne sezone izvršene su u avgustu i septembru. Korisnike Toplane Stara Pazova zbog niske prosečne temperature od sutra očekuju topli radijatori. Grejna sezona po odluci opštine Stara Pazova treba da počne 15. oktobra, ali obzirom da su temperature se spustile niže nego što je prosečno za ovo doba godine, mi ćemo naša postrojenja pustiti već sutra pre podne, obzirom da se najavljuju temperature koje neće prelaziti 10 stepeni i u danu i nastaviti grejanje po režimu kako je propisano. Cene toplotne energije za predstojeću sezonu ostaju nepromenjene. Cena toplotne energije za naše potrošače koji plaćaju po metru kvadratnom, odnosno paušalno u toku cele godine, iznosi 97,47 dinara po metru kvadratnom bez PDV-a, odnosno plus PDV. Za poslovni prostor to je 121,82 dinara bez PDV-a, dok se za naše korisnike koji plaćaju po utrošku energije cena kreće od 5,39 dinara po kvadratnom metru za stambeni prostor, odnosno 6,73 dinara plus dodati PDV na to za poslovni prostor. Iz nadležnog preduzeća najavljuju redovnu isporuku toplotne energije tokom nastupajuće grejne sezone.